Blagoslovim Bog naš, svagda, sada i u vekove vekova. Amin. Pomoži, Gospodi, hranjenije u svojim i tverograđenija o usnak Sveštenik. Ko je on? Službenik koji krštava, venčava, sahranjuje i osveštava, ili nebeski čovek, molitvenik i zastupnik naš pred Bogom, propovednik evanđelja i istine Božije? Mnogi pojmovi i saznanja o crkvi i životu u njoj nama su nejasni i neodređeni, pogrešno shvaćeni i primenjivani, pogotovo nepoznavanje i nedoumice pokazujemo kada je u pitanju sveštenstvo. Zbog toga što je koliko od večnosti, toliko i od ovoga sveta, sveštenik predstavlja ne samo uzor božanskog, nego i izvor sablazni. Zato, da bismo u potpunosti sagledali ko je sveštenik, moramo poći od iskoni. Koren svešteničke službe nalazi se u dubinama starozavetnog doba. Bog starome Izraelju šalje proroka Mojseja da ga vodi, a onda i Arona i njegove sinove da mu prinose žrtve i pohvale. Čak i jedno celo pleme, Levijevo, Gospod posvećuje na službu sebi. A kada se ispunilo vreme, posla Bog sina svoga jedinorodnog Isusa Hrista među ljude da kao čovek uđe u njihov zemaljski život i istinu o večnom životu prenese sa neba na zemlju i saopšti je ljudskim rečima. Sve vreme svoje misije na zemlji, Isus beše okružen apostolima, svojim izabranicima kojima dade vlast i silu da nastave njegovo delo, zapovedivši im: idite i naučite sve narode krsteći ih u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, učeći ih da drže sve što sam zapovedio. Ova zapovest oznamenovala je početak službe za koju je Hristos odabrao i pozvao svoje sledbenike. Ispunivši sav zakon i proroke, prinevši sebe na žrtvu za otkup greha svih ljudi svih vremena, Isus Hristos završava svoju misiju na zemlji. Obećanje učiteljevo da će poslati Duha Svetoga, utešitelja, se i obistinilo. U 50. dan po njegovom slavnom vaskrsenju, a pošto se vazneo na nebo, Duh Sveti siđe na apostole. To je bio trenutak nastanka crkve Hristove, te blagoslovene zajednice ljubavi Boga i čoveka i svega stvorenog. Od tog trenutka Duh Sveti boravi u crkvi i vodi je, a prvi nosioci tog duha bili su apostoli. Kako apostolima u vreme ono, tako i sveštenicima danas Hristos daje istu zapovest: idite i naučite. Međutim, kao da se nešto promenilo u ove naše dane, jer pojedini kao da ne čuju ili ne razumeju ovu Hristovu zapovest, pa umjesto da krenu u narod da blagoveste ljubav vaskrslu, oni, uljuljkani činjenicom da crkva Hristova živi već dva milenijuma, očekuju da ljudi sami dođu. Neretko to i saopštavaju govoreći im da znaju gde je crkva, pa ako hoće neka dođu u nju. Za to vreme prazninu u srcima ljudskim popunjavaju misionari sektaških učenja i kultova, lišeni blagodati Duha Svetoga i sveštenog svetotajnstva. Idite i naučite sve narode krsteći ih u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, učeći ih da drže sve što sam zapovedio. Da bi izvršili ovo poslanstvo, apostoli su krenuli na sve strane sveta, ostavljajući da mladom zajednicom koja se umnožavala upravljaju njihovi opunomoćenici. Njih su postavljali prenoseći im Duha Svetoga koga su i sami primili na svetoj pedesetnici. Činili su to polaganjem ruku na glave izabranika, prizivajući na njih Duha Svetoga da ih silom svojom osposobi za tu službu. Na taj način uspostavljeno je prejemstvo između apostola i prvih upravitelja hrišćanskih zajednica kao njihovih naslednika. Tako crkva dobija sveštenoslužitelje koji u neprekinutom nizu, kao naslednici apostola,
imaju od samoga Boga datu svu vlast svešteničkog služenja do danas. Još od prvih dana života crkve nastala su tri čina svešteničke službe. Đakonska, koja se ogleda u poslušnosti, prezviterska u poučavanju i episkopska u nadziranju. Sve su one prožete blagodaću Duha Svetoga. Episkop je predstojatelj i usmeritelj služenja u crkvi. Bez njega nema pomesne crkve. Zajednica hrišćana se bez episkopa ne može ni nazvati, ni priznati kao crkva. Od episkopa sve dolazi. To da se tu ne zavaravamo. Dakle, svaka inicijativa ide kroz od episkopa i ta linija mora da bude čista. Episkop, sveštenik, vernik. Dakle, episkop je taj koji crkvi daje osnovni ton i pravac. Od njegovog ličnog karaktera i duhovnog uzrasta zavise sva zbivanja i kvalitet duhovnog života u eparhiji. Jednostavno rečeno, kakav prvosveštenik, takav i sveštenik. Ali i episkop je episkop samo ako uči u skladu sa verom sačuvanom u crkvi. On dakle nije dodeljen crkvi i nije iznad nje, niti je on izvor istine i blagodati sam po sebi, već svoju službu vrši tako što blagodat Duha Svetoga koju je primio predaje dalje. On rukopolaže, nagrađuje, raspoređuje, poučava, usmerava. Ali kako se postaje svešteno služitelj? Ispitavši dubinu njegova srca, utvrdio sam da je dostojan svešteničkog čina, što mu i potvrđuje u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Svešteno služitelj se postaje kroz svetu tajnu rukopoloženja. To je bogoslužbeni čin u kojem episkop polaganjem ruku na svešteničkog kandidata priziva blagodat Duha Svetoga da siđe na njega i osposobi ga za vršenje svešteničke službe. Ova sveta tajna je zalog prisustva Gospoda Isusa Hrista u crkvi koju je stekao krvlju svojom i u kojoj neprestano deluje Duhom Svetim kao njen božanski osnivač i glava. Primivši Duha Svetoga, sveštenik postaje svojevrsni poslanik episkopa koji ga je rukopoložio i poslao na parohiju da vrši svoju svešteničku misiju. U svojoj parohijskoj zajednici sveštenik je i liturg, i učitelj, i lekar, i organizator duhovnog života, zaštitnik potrebitih, branitelj istine. On je predstavnik ne samo svog episkopa, nego i samoga Gospoda Isusa Hrista. Sve ovo, rukoproizvedeni novi služitelj oltara Božjeg, potvrđuje svojom zakletvom pred episkopom i vernim narodom. Zaklinjem se svemogućim Bogom pred svetim evanđeljem da verujem i da ću verovati tvrdo i nesumnjivo u sve dogmate koje ispoveda sveta crkva, čuvati sva njena pravila koje su propisali sabori i ni u čemu neću drugačije umovati nego samo onako kako uči sveta saborna, istočna jedna pravoslavna crkva. Zaklinjem se da ću po rukopoloženju svešenički čin svoju svešeničku dužnost vršiti časno i pošteno, da će povereni mi narod učiti zakonu Božje marljivo i revnostno i da će se sam isto tako usavršavati u čitanju i razumevanju Svetog pisma i Duha njegovog. Zaklinjem se živim Bogom i božanskim duhom njegovim da će se na svaki način čuvati poroka koji savlađuje vršioca tajni svemogućeg duha, da se neće opijati i smejavati svetinju, niti se vladati nepristojno. Zaklinjem se da ću grešnike popravljati, umudrivati duhom blagosti i čuvati ih savlažnijog duha ovog sveta, koji ruši svetu veru i pobožnost, a učutkivati one koji kule na Boga. Najiskrenije obećavam da ću čuvati svoj narod u poslušnosti i jedinstvu crkvenom. Zaričem se da ću svome arhijereju biti poslušan kao Hrist. Zaklinjem se da ću svekolikom usrdnošću i tačnošću obavljati u svojoj crkvi sveto bogosluženje po ustavu i svete tajne s pobožnošću vršiti. Zaklinjem se pred Bogom koji sve vidi da ono što obećavam drugačije ne shvatam u svome umu, nego ovako kako izgovaram ustima svojim. Sve ovo potvrđujem svojom zakletom, neka mi sveznajući Bog bude svedok da moje obećanje nije lažno, a ako je lažno, neka mi Bog bude pravični osvetnik. Ne zaboravim, ulaziš jedan novi svijet u sabor sveta. Biti sveštenik Boga živoga, to je najveće što čovjek može da doživi. To je veći je vladarski, carski, kraljevski dome. To ne zaboravim. I zato svojim životom i djelom nema nikada i ničim učiniti da umanji to dostojanstvo.
Pomolite se, draga braćo i sestre, da njegova sveštenička služba bude na korist i na spasenje njegove duše u prvom redu, a onda i vernika i naroda Božije kojemu bude poveren. Najlepša služba pod ovim nebom jeste sveštenička služba. Ko shvata to i ko shvati i Bogu bude prilježan i svojoj službi bude odan i Bogu, blago njemu. Zato i vama, oče Jovane, upravo ovo stavljam na dušu, da poprimiši blagodat Duha Svetoga, da umnožite tu blagodat Duha Svetoga, kao što su sveti apostoli i učitelji crkve, evo do dana današnjeg, svetajući u crkvi Hristove i dajući koliko do vas stoji sve od sebe na dobrobit srpskog naroda, svoje crkve i svoje svakako duše i svoje porodice. Bez sumnje je sveštenička služba neizmerno odgovorna i teška, sveta. Za nju su potrebni i posebni ljudski kvaliteti, ali i ispunjenje određenih kriterijuma, dubljih i nevidljivih za telesne ljudske oči. Prvi kriterijum je priziv, jer svako od nas danas, kao i apostoli u svoje vreme i njihovi naslednici, i svi oni koji povezuju apostolsko sa ovim našim današnjim vremenom, osetili su u nekom periodu svoga života taj priziv, direktni dodir Boga živog sa živom čovjekovom dušom. Jednostavnom, kratkom rečju. Hajdete za mnom. Njegovo slobodno opredeljenje odazivanja na poziv je znači po blagodati Božoj, ne po nekakvoj sili, inerciji, nego u stvari po blagodati, kao što imamo u Starom Zavjetu, gdje se kaže kod proroka Mojsija, on ima sveštenika Arona, i znači apostol Pavle to objašnjava, da niko ne misli da je zaslužio ili se udostojio. Ovo što govorim zato da znamo koliko je težina sveštenstva, koliko je odgovorna. Da ona ne more baš tako kako neko misli, ja ću budem sveštenik i idem sad budem sveštenik. Ne more tako. Koliko je uzvišena služba i velika odgovornost sveštenika svedoči svojim primjerom sveti Jovan Zlatousti, učitelj crkve i ustrojitelj svete liturgije. On je odbijao svešteničku službu pravdajući to svojom ličnom slabošću i nedostojnošću s jedne i težinom iskušenja, važnošću i odgovornošću vođenja crkve Božje i naroda s druge strane. Prepodobni Ava Justin Ćelijski u svešteniku najpre prepoznaje svetost. On kaže, sveštenik, prvosveštenik, pre svega i iznad svega je sveti čovjek. Ako to nije sveštenik, ako to nije prvosveštenik, onda i jedan i drugi su izdajice i svoga poziva i svoje dužnosti i svrstali su se u red mnogobrojnih juda koji bezobzirno izdaju sve večne vrednosti evanđelske, govori on. A šta kažu oni koji se u naše vreme pripremaju za svešteničku službu? Iz razgovora sa učenicima bogoslovija saznajemo da jedni u bogosloviju dolaze sljedeći volju svojih roditelja. Prema njihovom rasuđivanju, bogoslovija, rečeno narodski, obezbeđuje dobar i siguran posao i hleb, jer ljudi će i dalje umirati, krštavati, se venčavati, slave slaviti. Drugi su tu da bi iskoristili besplatno školovanje, dobili na ugledu u društvu. Neki žele ispraviti svoje vladanje, izbeći loše društvo i promeniti život. Ali i danas, kao i vekovima ranije, među mladim bogoslovima ima i onih koji od najranije mladosti nose čežnju za svešteničkom službom, osjećajući unutrašnji priziv Božji. Kad sam bio mali, mislim, dosta smo išli u crkvu kao porodica i čitao sam dosta knjiga što se tiče vere i pravoslavne inače. I nekako sad u 8. razredu sam krenuo te neke ozbiljnije knjige da čitam i išao sam u neke manastire i jednom nekako sam čuo taj poziv za tu školu. Osjetio sam nešto da mi to privlači, ta nauka i ta škola. To odjednom nekome dođe, ta ideja za bogosloviju. Mi kad smo došli u bogosloviju, oni su nama rekli, niste vi slučajno ovde. Vi ste čuli ste poziv i, kako kažem, prihvatili ste to i sad tu se došli. To nekako dođe odjednom samo od sebe. To
ne znam kako da objasnim to, čudo Božje. Ipak, bilo koji motiv da ih je poveo u bogosloviju, svima je zajedničko jedno. Život u svetu koji u zlu leži, u vremenu otpadije i obilja loših primjera. Otuda i sami ulazak u svet crkve predstavlja veliki podvig za mladog, još neočvrslog čoveka koji za kratko vreme treba da uzraste u sveštenika, u ognjeni stub koji će i sebi i drugima Hristom osvetljavati put. Jer u svešteniku se ogleda sva crkva. Ona je onakva kakvom je on svedoči među ljudima u svakodnevnom životu. Zato je naročito za sveštenika obavezujuća reč Hristova u kojoj opominje svoje apostole da se tako svetle dela njihova među ljudima, da ljudi, videvši njihova dobra dela, proslave Oca njihovog koji je na nebesima. Poverenje u crkvu i njen ugled u društvu vezuje se ponajviše za njene sveštenike, ali to svakako ne znači da ona nije predstavljena i u svakom njenom članu. Setimo se da je Gospod, obraćajući se svojim apostolima, rekao: ko vas sluša, mene sluša, i ko se vas odriče, mene se odriče, a ko se mene odriče, odriče se onoga koji je mene poslao. Dakle, odricanje sveštenoslužitelja u suštini znači odricanje samoga Boga Oca. Sveštenici su uzvišeniji od anđela, govori starac Pajsije, a sveti Jovan Zlatousti kaže da sveštenstvo, iako se obavlja na zemlji, ima značaj nebeske uredbe. Sveti anđeli skrivaju svoje lice za vreme služenja svete Evharistije, a sveštenik je služi, nastavlja starac Pajsije. Službu ovu nije ustanovio ni čovek, ni anđeo, ni arhanđeo, ni tima koja stvorena sila, već sami Gospod, dodaje Zlatousti. Kada bi ljudi mogli videti u kakvom se veličanstvu i slavi nalazi sveštenik dok služi, pali bi ničica od tog viđenja. Isto tako i sveštenik. Kada bi mogao videti u kakvoj se nebesnoj slavi nalazi dok služi, sav njegov život postao bi podvig žrtvene ljubavi, samo da ne bi čime ožalostio Duha Svetog koji je u njemu. Ali ako je tako, zbog čega se onda ljudi odriču, negiraju ili se protive sveštenoslužiteljima, kritikuju ih, osuđuju i neretko negativno kvalifikuju? Moguća su barem dva razloga. Neverovanje, nemar i nezainteresovanost ogromne većine ljudi za duhovni život, ali i ponašanje sveštenoslužitelja, njihovi lični kvaliteti i odnos prema Bogu i narodu. O prašumi ličnih razloga, povoda i motiva svakog čoveka pojedinačno da i ne govorimo. Skoro svako ima neko svoje lično evanđelje, neke svoje principe i mere kojima meri sve i svakoga, pa i crkvu i njene sveštenoslužitelje. Njima je data ta blagodat Božija i sa njima ne treba da se raspravlja o tome mnogo. To nas apostol Pavle uči i kaže: ko si ti, čoveče, da se raspravljaš sa Duhom Sveti? A šta je to? Pa Duh Sveti je sveštenika učinio sveštenikom. Ne diploma, ne, ni bogoslovska, ni teološka, nego Duh Sveti. I zato se sa sveštenikom nije narod pravi i blagosloveni raspravljao. I sami Gospod upozorava: ne sudite da vam se ne sudi. I zaista, ko si ti, čoveče, da sudiš tuđem slugi, pa još i služitelju oltara Božjega? Naš narod mnoge neprilične stvari čini upravo iz neznanja. Duhovno raslabljenom, nevernom ili malovernom čoveku nije potrebno mnogo povoda da bi kritikovao, osuđivao ili se protivio. U tuđem zlu on najpre vidi opravdanje za svoje, pogotovo ako to zlo svojim životom pokaže sveštenik. Međutim, i takozvani obični vernik, član crkve, ima svoju službu, a sa njom obaveze i odgovornost. Svaki hrišćanin krštenjem postaje pripadnik carskog sveštenstva ili naroda Božijeg, po rečima svetog apostola Petra. Ovo dostojanstvo hrišćanina oblikuje i njegov stav i odnos prema sveštenoslužitelju. Stoga, ko nasrće na sveštenoslužitelja, ruši i sobstveno dostojanstvo. Ovo se u praksi, nažalost, prečesto zaboravlja. S druge strane, i sveštenici često daju povoda za to. Govoriti o sveštenosluženju
nerazdvojivo je od pastirskog aspekta svakog pravoslavnog sveštenika. Jer mi smo pozvani da služimo Bogu i rodu. Sveštenik se, kako to divno jedna od liturgijskih molitava kaže, sveštenik se moli i sveštenik uznosi žrtvu za svoje grehe i neznanja narodna. A danas, iskreni da budemo, ne znamo čega je više. Da li naših grehova ili neznanja narodnog. Dakle, trebalo bi da svi, od najvišeg u jerarhiji do najprostijeg vernika, pazimo kako živimo, jer svi predstavljamo crkvu Hristovu. U suprotnom, prestajemo biti so zemlji i svetlost svetu. U vremenu opšteg posvetovnjačenja u kakvom živimo, na religioznost se posmatra kao na ukras postmodernog čoveka i sveta. Jednostavno rečeno, postalo je lepo i korisno, čak preporučljivo biti religiozan čovek. Vera se uglavnom svodi na simbole, dok od živoga Hrista ni traga ni glasa. Ako obratimo pažnju na poslednje dve decenije u kojima je došlo do otrežnjenja i povratka našeg naroda osveštanoj nacionalnoj tradiciji, vidjet ćemo koliko je taj povratak zapravo plitak, površan i nedorečen, jer se odigrava na periferiji istinskog duhovnog i crkvenog života. Obnavljanje hrišćansko-nacionalnog u narodnom životu, kako su neki primetili, išlo je na ruku i sveštenstvu, čiji je položaj na društvenoj lestvici napredovo, a uticaj rastao. Međutim, trend povratka crkvi nije pratila i duhovna silina i spremnost svih sveštenoslužitelja da se uhvate u koštac sa izazovima i iskušenjima vremena. Samodovoljnost i samozadovoljstvo otupili su mnogi od njih, učinivši ih nesposobnima da prepoznaju damar realnog života, egzistencijalna i duhovna iskušenja naroda. Reči koje je prepodobni Justin Ćelijski izgovorio pre više od pola veka u ovim našim danima dobijaju potpuni smisao i prepoznatljivost. Umesto da kao ognjeni stup strči i stoji sred svih savremenih bura i oluja, naše se sveštenstvo pretvorilo u majušnog svica, na koga sa svih strana nagrću mrkle noći i jezive ponoći podivljale Evrope. I ko će za zbunjenim svicem ići kao za vođom? A u redovima našeg sveštenstva je velika idejna pometenost i kao posljedica toga tragična neaktivnost. Sa druge strane, ne smemo zanemariti činjenicu da su nesloboda, prisila i otvoreno bogoborstvo u decenijama komunističkog totalitarizma misiju naše crkve sveli u granice crkvene porte. Tako poniženu, izranjavanu i zaplašenu crkvu zatekla je sloboda, koja je sobom donela nove opasnosti i nove iskušenja. Neki im nisu odoleli. Tako danas možemo videti primere koji nam pokazuju kako se očinska ljubav i pokroviteljski odnos arhipastira prema svojim sveštenicima i vernom narodu preobražava u strogost i krutost, kako ustupa mesto administrativnosti i protokolarnosti, a oni sami udaljavaju od stada i postaju nedodirljivi. Skoro da je zaboravljen evanđelski princip da se sila vlasti pokazuje u služenju. Sveti otac Justin Ćelijski i u ovoj prilici nas podsjeća da smo duhovna deca Svetoga Save. On kao da govori svojim naslednicima, sveštenicima i prvosveštenicima: vladajte nad narodom ljubavlju, vladajte nad njim služeći mu, vladajte nad njim žrtvujući dušu svoju za njega, opominje Ava Justin. Tamo gde toga nema, sinovska odanost i ljubav, poslušnost i radost sveštenstva prema svom episkopu ustupaju mesto praznoj kurtoaznosti, licemerstvu i servilnosti u kojoj se ogledaju strah i podozrenje. Strah Boži povlači se pred strahom od čoveka. Vlast, ta morska voda kojom čovek toli žeć pohlepe, potapa i davi duhovni život, prenosi se i na odnos sveštenstva prema narodu. Da je problem sve crkvenog karaktera govori i pismo u kojem sveti arhijerejski sinod Ruske pravoslavne crkve, na čelu sa sada već počevšim patrijarhom Aleksijem II, upozorava sveštenstvo na sve češće zloupotrebe u duhovničkoj praksi. Neki sveštenoslužitelji duhovno rukovođenje pastvom doživljavaju kao bezgraničnu vlast nad dušama ljudi. Primeri ovakvog odnosa prema vernima nisu viđeni samo u Ruskoj crkvi. Takvih primera nije lišena ni naša crkva.
Evo kako to vidi jedan sveštenoslužitelj, arhimandrit u činu, koji na sebi nosi više od 40 godina monaškog života i pastirske službe. O takvim ljudima i njihovim delima, kaže on, niko ne sme ni reč da prozbori kao u vreme najveće diktature proletarijata i komunističkog jednoumlja, pa kako onda da ukazujemo na pojedina zla zbivanja u svetu i u našem narodu, kada imamo gore ljude i gore primere u crkvi nego u svetu. U Severnoj Americi pravoslavne crkve, nažalost, više liče na etničke klubove nego na udove jedne svete, saborne i apostolske crkve, čiji je cilj i misija od početka da propovijeda Hrista Vaskrslog. Naravno, postoje izuzeci, ali uglavnom prednost se daje maternjem jeziku, narodnim običajima, folkloru, piknicima i fudbalu umjesto traženju novih obraćenika i, što je najvažnije, poučavanje vernih. Dokaz ovog tragičnog mrtvila su jedni te isti malobrojni ljudi u gotovo praznim hramovima. Kad ovo kažem, ne mislim na ona 2-3 puta godišnje kad su crkve u velikim praznicima prepune, ali tada reč je o tradiciji, a ne o pravoj, živoj vjeri u živoga Boga. Naravno, mnogo zavisi od sveštenika, ali njima su često vezane ruke zbog crkvenih uprava koje se prema svešteniku više odnose kao prema zaposlenom radniku nego prema jednom pastiru. Onda je i razumljivo što nekim sveštenicima nedostaje hrabrost da budu radikalniji na duhovnom i misionarskom polju. Slika je slična i kod Bugara, Rumuna, Grka i kod Rusa. Cjelokupno hrišćanstvo izgubilo je prvobitni ukus. Imamo prezadužene parohije, među njima i rivalstvo, a duhovni rad, veronauka i misionarstvo su ugašeni ili ugušeni jer ne donose profit. Znači, briga za materijalno potisnula je brigu za duhovno. Smatram da su mlakost i mrtvilo ono najgore što nam se moglo dogoditi ne samo ovdje u dijaspori, već globalno svuda po svijetu. Postali smo mlaki, bljutavi, neukusni, ni hladni ni vrući. Ovo se odnosi kako na sveštenike, tako i na narode. Opominjuće su reči iz Otkrivenja koje je Gospod uputio crkvi u Laodikiji, posljednjoj od 7 crkava koja predstavlja crkvu našeg doba. Znam, dela tvoja, da nisi ni studen, ni vruć. O, da si studen ili vruć? Tako, pošto si mlak i nisi ni studen ni vruć, izbljuvat ću te iz usta svojih. Jer govoriš, bogat sam i obogatio sam se i ništa mi ne treba. A ne znaš da si nesrećan i jadan i siromašan i slep i nag. Savjetujem ti da kupiš od mene zlata ognjem žeženoga da se obogatiš i bele haljine da se obučeš te da se ne pokaže sramota golotinje tvoje i masti da pomažeš oči svoje da vidiš. Ja one koje ljubim karam i popravljam. Zato revnuj i pokaj se. Evo stojim na vratima i kucam. Ako ko čuje glas moj i otvori vrata, ući ću k njemu i večeraću s njim i on sa mnom. Gospod se ovdje obraća crkvi, onima koji je vode, kao i onima u njoj koji su vođeni. Ova poruka je opomena i ukor našoj obrazovanoj, samozadovoljnoj, nadmenoj i bezosjećajnoj generaciji, narodu mlakom od kojeg, čini se, i sami Gospod osjeća mučninu u stomaku.
Ljudi navikli da sve može imati meru u novcu, vrlo lako tu meru prenose i na crkvu, pa se nažalost i ona doživljava kao držište duhovnih proizvoda i usluga. U tom stavu utvrđuju ih srebroljubivi sveštenici, a oni nisu više retkost. Ima, nažalost, i episkopa koji eparhiju povereno im na duhovno staranje doživljavaju kao svoj posed. Zavedeni i poneseni palošću ljudske prirode, pojedini sveštenici, pa i vladike, postaju žrtve sopstvene strasti za luksuznim životom i posjedovanjem skupocenih stvari, automobila, džipova, kuća, stanova, privrednih objekata, raznovrsnih trgovina, ne libeći se ni šverca i drugih mutnih, nečasnih i čoveka nedostojnih rabota. A narod neveran, maloveran, krivoveran, sujeveran, ogrezao u neznanju, ali i u velikoj meri revoltiran odnosom dela sveštenstva prema službi i njihovim ponašanjem, u svešteniku i ne vidi nikog drugog do službenika koji je tu da bi ga krstio, venčao, sahranio, osveštao vodicu ili prerezao slavski kolač. To odnos između sveštenika i naroda srozava na najniži mogući kupoprodajni nivo. Tako narod koji je inače raskalašan u gozbama i daćama, u jiću i piću, koji čašćava pevačice pod šatrama i nemilice plaća ture, koji ne žali bakšiša za talambase, ipak zna šta je skupo kada je sveštenički cenovnik u pitanju. U našem narodu samo su svešteničke usluge uvek najskuplje. Za sveštenika uvek nekako nedostane. Ukupnu atmosferu dodatno komplikuju i oni gordeljivi, slavoljubivi, novokomponovani priložnici, takozvani dobrotvori, veliki Srbi, ljudi plitke vere i dubokih džepova, čija arogancija dobija opravdanje i potvrdu u vladičanskim gramatama, čak i najvišim crkvenim odlikovanjima. I dok se na grudima investitora i donatora, političara i javnih ličnosti sijaju crkvena odličja, a na trbusima preduzimljivih i snalažljivih sveštenika skupoceni naprsni krstovi, dotle grudi duhovnih pregalaca u većini ostaju prazne i nezakićene. Pa, lakše je tesati kamenje nego li ljudske duše. Lakše je davati tuđe, pa i svoje, nego sebe. Istina, zadnjih decenija svedoci smo snažnog talasa obnove i nove izgradnje u crkvi, ali logika cigle i crepa preti da obesmisli istinsku duhovnu obnovu dok narod srlja u propast. Ali, kako i ne bi, kada mu ne dolazi onaj koji treba da ga poučava i vodi. Osim toga, i među sveštenicima, nažalost, ima onih koji ne poznaju u potpunosti božansku nauku Hristovu, te svoje neznanje i nezainteresovanost skrivaju iza arogancije i drskosti, ali i u snishođenju najnižim porivima takozvanih vernika. Nemam više poverenja u popove, sve su to manipulanti. Verujem u sveštenstvo i verujem da i među njima ima različiti kao i u drugim službama. Dok se voze u onim limuzinama, dok naplaćuju sve moguće što treba i što ne treba, mislim da nam takva crkva ne treba. Ne možete ništa da uradite, a da vam prvo ne spomenu cenu i da kažu ovo je cena, mi koštamo, ovo košta toliko. Sve najlepše. Kad mi uđe u kuću, ja sam pune mi grudi. Kad umrem, neću popa. Kakvi sveštenici, takav narod. Svako za sebe odgovara i za svoje postupke. U hram se ide zbog molitve i zbog sebe, a onaj ko je kakav neka snosi posljedice. Ja verujem da ima Boga, ali on mora da veruje da ima Boga. A ne onako da bude, ej, daj ti mene ovo, ono u džep da stavi, a ljudi nema. Niti zameram, niti hvalim, niti kudim. I sveštenstvo je otuđilo se od naroda, tako da to mi jako smeta. Pošto ja živim baš jako blizu crkve, tako da mogu da vidim sveštenike i u normalnom okruženju, a i kad su u crkvi, postoje jako velike razlike. Treba da bude pravi čovjek, pa mi da idemo za njime onako, a ne onda da onako stavimo. Svaki sveštenik pred narodom treba da bude jako dobar, jer narod direktno gleda i pročita u ljudima da li su to što jesu ili nisu. Ipak, narod i takav kakav je, po rečima Svetogorca Pajsija, nepogrešivo prepoznaje i razlikuje one koji su sveštenici postali iz ljubavi prema Bogu od onih koji su to postali zbog slavoljublja. I ko onda da pokrene iz zagljibljenosti u koju smo zapali? Ko da probudi pleme koje snom mrtvijem spava, kako peva veliki Njegoš?
ko da posvedoči crkvu kao duhovno lečilište, jer ona po svetim ocima upravo i jeste to, a ne tržnica duhovnih roba i usluga. To je glavni posao crkve, koja istina traži jedno sveštenstvo duhovno obrazovano, duhovno spremno, da može da se posveti sveštenici svojim parohijanima, crkva svome narodu i da im istakne vrednosti koje nisu vrednosti samo jednog vremena ili jednog naraštaja, nego vrednosti, večne vrednosti kojima narod živi, drugim rečima, da se narod onako masovno vrati Hristu, vrati crkvi, što je navodno, naročito, mislim, u naše vremenu prilično teško. Istorija spasenja nam svedoči. Hristos je sa samo dvanaestoricom pokrenuo vaseljenu, izmenio civilizacijske tokove, lik čovečanstva, dok crkva danas raspolaže armijom koja broji na hiljade episkopa, sveštenika, đakona, veroučitelja, teologa, hrišćanskih intelektualaca. Uprkos tome, njegov lik svakoga dana sve više bledi. Zato nije teško razumeti opominjuće reči Gospoda: a kada dođe Sin čovečiji u slavi svojoj, da li će naći vere na svijetu? Često puta mi sveštenici tu nešto ustručavamo. Mislimo da ćemo pogrešno da budemo shvaćeni ako pitamo bolesnika kako ti je. Pa i da budemo pogrešno shvaćeni, mi ipak treba da svoga parohijanina pitamo kako ti je. Čuo sam da si bolestan. Želeo bi da dođem da te posetim. Želeo bi da popričam sa tobom. Želeo bi da ti molitvu pročitam za ozdravljenje. Želeo bi da te ispovedim i pričestim. Eto kako sveštenik treba da ide ispred svih kako bi ga ljudi sledili, kaže starac Pajsije Svetogorac. Lični život i ponašanje sveštenika mogu biti inspirativni, ali i izvor sablazni. Ipak nešto moramo znati. U trenucima kada sveštenik savršava sve te tajne, bilo da je to krštenje, ispovest, jele osvećenje, miropomazanje ili tajna nad tajnama, sveta evharistija, Duh Sveti nadoknađuje i nadopunjuje sve nedostatke koje sveštenik kao čovjek nosi u sebi, uključujući i njegov greh. I sveštenik će, kao i svaki drugi čovjek, dati Bogu odgovor za svoj život, ali važno je naglasiti da on, sve i da nije u dobrom duhovnom stanju, opet pomaže ljudima božanskom vlašću koja mu je sveštenstvom data. Sveta tajna ne može da se ni uzvisi, ni unizi kad je u pitanju čovek, odnosno sveštenik, jer Duh Sveti, blagodat Duha Svetoga, volja Oca, inicijativa Oca, sadejstvo Sina, jesu savršeni elementi i u tom savršenstvu se odvija čitav svetotajinski život. Da ne dovodimo u pitanje blagodat Božiju, da ne dovodimo u pitanje blagoslov Božiji, da ne dovodimo u pitanje punoću svetih tajni i sva molitvoslovlja koja sveštenik obavlja takav kakav jeste. Ostajemo verni njemu i njegovom sveštenom dejstvu, a onda Bog zna kako će dalje, jer mi nismo već u tome slučaju pozvani da njega i njegove slabosti raspravljamo ili da iznosimo javno ili tajno, nego da se molimo Bogu za njega kao što se on moli Bogu za nas. Kada neko i vidi sveštenika u nekoj nepriličnoj situaciji, nije dobro da ga ogovara, nije dobro da se zlurade, nije dobro da to sad širi nešto. Crkva kao zajednica Boga, anđela, svetih i ljudi, pogotovo po ovom ljudskom elementu, ne može da bude imuna na ono što su ljudske slabosti. Crkva je zapravo jedno lečilište. I svako ko crkvi prilazi, treba da prilazi sa takvim osjećanjem i sa tom potrebom. Govoreći o ljubavi, blaženo počivši patrijarh srpski Pavle, ostavio nam je nezaboravnu poruku. Sve što se više deli, ima ga manje. Jedino ljubav što se više deli, ima je više. Svako od nas
ulazeći u crkvu, prizvan je da uspostavi odnos ne sa njenim učenjem, već sa konkretnom ličnošću, Gospodom Isusom Hristom. Da bismo imali lične odnose sa Hristom, živom ličnošću koja postoji, sa kojom čovjek može i treba da ima odnose ljubavi, potrebno je zavoleti tu ličnost, kaže kiparski mitropolit Atanasije. Stoga je dužnost sveštenika da blagovesti Hrista vaskrslog pozivajući rečima: dođite, probajte i vidite kako je blag Gospod. Ali kako će sveštenik drugoga prizvati i pozvati Gospodu ako ga i sam okusio nije i osjetio njegovu blagost? Hristonosnog pak sveštenika ljudi prepoznaju ne po rečima njegovim, već po delima koje čini. Ava Justin govori da svetosavski sveštenik u svakom čoveku uvek traži, neguje i podiže ono što je sveto, besmrtno i večno. Stoga su za njega podjednako važni i mili i dragi svi ljudi. Što je neko veći grešnik, sveštenik mu poklanja veću bratoljubivu brigu i pažnju. Ovako sveštenik prenosi božansku blagodat i menja ljude, oslobađa ih od robovanja strastima, približava ih Bogu i tako se ljudi spasavaju, analizira starac Pajsije. Vladiku Nikolaja pratila je masa naroda gdje god je išao. Nije čudo, jer blagodat Božja privlači ljude. A šta je vladika radio? Jednostavno ih je razumijevao, podučavao, izgrađivao, savjetovao i susretao njihove potrebe, kako duhovne, tako i materijalne. Nije okupljao inteligenciju, već jednostavne, proste, obične ljude iz naroda koji su postajali misionari. Kao rezultat tog, u periodu između dva svjetska rata, imali smo čitava sela pokajana u kojima je nestajalo laži, krađe, svađa i svega drugog lošeg, o čemu je izvještavao sam vladika Nikolaj, koji je podržavao ovaj bogomoljački pokret. Neko je dobro primijetio da je baš zahvaljujući ovom pokretu pravoslavna crkva opstala za vrijeme komunizma u našoj zemlji. Koliko je onda tek danas, kad smo lišeni vrlina i kvaliteta prethodnih generacija, potreban jedan takav snažan, da kažem, moralno pravoslavni preporod. Da bi do njega došlo, mora se početi od sebe, ispraviti prvo sebe, a isto tako potrebno je popraviti odnose između sveštenika i mase naroda. Ovaj odnos je narušen zbog lošeg primjera jednih i nepovjerenja drugih. Vrijeme je da se crkva probudi i iskorači u narod. Jer sveštenik je čovjek posebne vrste, prizvan na posebnu službu. Kao apostol Pavle, koji je govorio: svima sam bio sve, da kako god neke spase. Ovakav sveštenik je primjer i braći sveštenicima, ali često biva meta i žrtva ljubomore, zavisti, pakosti i nenavida drugih sveštenika. O ovome svedoči i sveti Jovan Zlatousti. Teško pastirima i teško crkvi kada su pastiri nesložni. Ako u opštini nekoj ima dva ili više sveštenika koji ne žive u slozi i jedinstvu, tu stradaju i sami sveštenici, a stradaju osim njih i drugi viši interesi crkveni. Ipak, da bi sveštenik sačuvao sebe od pada, a time i blagodat Božiju u sebi, nije mu potrebno mnogo, poručuje starac Pajsije Svetogorac. Danas se od sveštenika, veli on, očekuju samo dve stvari: da nije srebroljubiv i da u sebi ima ljubavi. Kada ljudi ovo prepoznaju u jednom svešteniku, smatraju ga za svetitelja, pa se stoga vezuju za crkvu i spasavaju se, kazuje starac. Svaki od nas, a svi smo grešni, svaki od nas bi trebalo zaista da ponese na svojim plećima deo te odgovornosti. Svakako da je odgovornost nas, sveštenoslužitelja, neuporedivo veća. Jer smo dobili jedan neprocenjivi dar. Svakome od nas je na dan našeg rukopoloženja u sveštenički čin episkop stavio
agnec, jagnje Božije kojim ćemo se tokom te iste liturgije svi pričestiti, i rekao: primi ovaj zalog za koji ćeš dati odgovor na strašnom sudu Boga živoga. Da se svaki sveštenik seti i svog prvog dana u sveštenstvu, a naročito svete tajne kada je primio sveštenički čin, da se seti one zakletve koja nije samo tu da bi se pročitala, nego da bi se čitala malo češće i što češće, i onda ćemo opet, kažem, uz pomoć Božiju da budemo pravi poslenici gospodina njivi Božijoj. Svi mi i Mirjani i sveštenici idemo u susret večnosti. Zato nam je svima neophodna promjena. Spora je i teška, ali nije nemoguća. To je promjena našeg srca, umova, duša i svakodnevnih navika. Često kažemo da je crkva bolnica, i jeste bolnica, jer ona teži da iscijeli duhovne bolesti. Ali da bi neko ozdravio, prvo mora saznati da je bolestan, a onda potražiti i ljekara. Ako je crkva bolnica, onda je i sveštenik duhovni ljekar. Zato prvo sveštenik mora biti duhovno zdrav da bi mogao i drugima pomoći da ozdrave. Svoju službu mora obavljati kao apostol iskrenog srca i u ljubavi, a ne samo formalno. Život u crkvi Hristovoj uči nas da shvatimo da su i oni koji osvećuju i oni koji se osvećuju od jednoga. Zato, čoveče, brate, od sada pa nadalje, pre nego što otvoriš usta svoja da kritikuješ, klevetaš i osuđuješ sveštenika, znaj da ste obojica sluge istoga gospodara. I više od toga, da ste obojica deca jednoga oca Boga i jedne majke crkve, i da kao istorodna braća, jedan bez drugoga ne možete. I ti, svešteniče, oče, ne zaboravi zakletvu kojom si se na rukopoloženju obavezao samome Bogu. Sećaj se službe na koju si prizvan, puta kojim si krenuo i odgovornosti koju si prihvatio. Ne reče li sami Gospod da dobri pastir ostavlja 99 ovaca i odlazi u potragu za onom jednom izgubljenom, da je nađe i vrati nazad u stado, jer svaka je poverena ti duša skupo plaćena prečistom krvlju Hristovom na Golgoti. Ako si, zaboravivši Bogu datu zakletvu, postao samoživ i predao se ovozemaljskim uživanjima, zamisli kada bi umro danas i stao pred Boga živoga, šta bi mu mogao reći? Zar to kako si jednu ovcu sačuvao, a da ih je 99 otišlo među vukove? Da si, eto, sedeo i čekao da ti se vrate, ali da nisi dočekao jer su ih poklali vuci grabljivi? Strašne su reči gospodnje koje bi tada čuo: a nevaljalog slugu bacite u tamu najkrajnju, onda će biti plač i škrgut zuba. Oče ljubljeni, svešteniče, brate, trgni se jer su dani kratki i ne smemo izgubiti ni jedan čas. Naše bogatstvo je na nebesima. Za svaki izgubljeni dan, za svaki uzaludno potrošen novčić, bit ćemo siromašniji za čitavu večnost. Na svakom koraku čekaju te nebrojene duše koje trebaju spasenje, a vremena je malo. Izbegni zamkama duha ovoga sveta i svetskog poretka, đavola i njegovih najstrašnijih demona koji su ustremili sve sile svoje na tebe da te odvuku od Boga i carstva nebeskog i u pakao svrgnu. Ispravi se, oče, i budi čvrst i borben, jer tebi pripadaju prvi redovi među pravim vojnicima Hristovim u crkvi njegovoj. Ali ipak ne pripada samo sveštenicima da proživljavaju u svome srcu stradanje Boga za svetom koji je u kandžama greha i smrti. Svi smo odgovorni za sve
svi smo delovi jednoga tela. Zato sjedinimo snage, molimo se jedni za druge i što je najvažnije, oprostimo i ljubimo jedni druge, jer tako čineći ispunit ćemo zakon Hristov. I da ovo skazanje završimo tamo odakle smo i počeli priču o sveštenstvu. U Jerusalimu, u gornjoj sobi, u kojoj se Hristos za trpezom pashalnom pred učenicima svojim moli Bogu Ocu. Ne molim pak samo za njih, nego i za one koji zbog reči njihove poveruju u mene, da svi jedno budu kao ti, Oče, što si u meni i ja u tebi, da i oni u nama jedno budu. Amin.